U organizaciji Evropske šahovske unije održano je prvo takmičenje gradova. Učešće je uzelo preko 30, ja mislim, gradova u raznim kategorijama. Mi smo nastupili u kategoriji najjačeg, da kažemo, takmičenja sa dva internacionalna majstora, Markom Krivokapićem i Aleksandrom Tomićem, i dva FIDE majstora, Kisić Božidar i Carić Igor. Glavni sudija ispred našeg grada bio je internacionalni sudija Željko Miljanić, a ja sam bio tehnički arbitar. Moram da se zahvalim i Tehnopolisu koji nam je ustupio izuzetne uslove za igru u njihovoj presali. Dakle, zadovoljni ste organizacijom i u naravno nekom periodu očekujete da možda ovo i malo više zaživi? Definitivno. Mislim da je budućnost online šaha svijetla i da će ovakvih takmičenja biti dosta više u narednom periodu. A mi se radujemo i narednom nastupu.